U Prizrenu je u atrijumu Crkve Hrista Spasa u subotu otvoren 6. međunarodni festival srednjovekovne muzike Medimus. Zbog pogoršane epidemijske situacije i novo uvedenih mera, drugo veče festivala nije održano. Ansambl Agija vizantijskim crkvenim pevanjem otvorio je festival, a Visantika se predstavila muzikom srednjeg veka i renesanse. Svuda u Evropi sada imamo procvat, da kažemo, rane muzike koje podrazumeva srednji vek, renesansu i barok. Neguje se na akademijama, naravno najpoznatija je u Bazelu i naravno tu se neguje muzika zapadne Evrope, čijih zapisa ima i najviše. Međutim, i u naš program volimo da unesemo i tradicionalnu muziku ovih prostora. Vojka Đorđević solista je hora RTS-a. Dugi niz godina izvodi i neguje ranu muziku. Na prvoj večeri festivala sam nastupila sa ansamblom Vizantika u ovom jednom njihovom lepom programu koji se sastoji iz srednjevekovnih pesama kao i malo renesansnih dvorskih pesama. Pevamo iz neumskih zapisa, to su ovaj drevni način zapisivanja muzike koji se tokom vekova menjao i razvijao. A također na repertoaru imamo i nekoliko tradicionalnih kosovskih napeva. 8 vekova od rođenja Alfonsa El Sabija obeležen je izvođenjem srednjovekovne muzike iz zbirke Cantigas de Santa Maria. U toj zbirci ima čak 424 pesme. To je jedna od najbitnijih zbirki, jedan od najbitnijih muzičkih izvora, ne samo španskih, nego uopšte u evropskoj kulturi srednjeg veka. Šesti Medimus festival bio je posvećen manastiru Gračanici i njenom postojanju od 7 vekova, kao i njenom ktitoru kralju Milutinu. Za kulturni dnevnik ispred zdanja Hrista Spasa, koji 7 vekova bdi nad Prizrenom, Dragana Rakočević.